Polaganjem cveća na spomenike u gradu i na spomen obeležju u naselju Vajuga, opština Kladovo obeležila je 9. maj, dan pobede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu. U ime građana i lokalne samouprave cveće je položila delegacija koju je predvodio predsjednik opštine Kladovo Saša Nikolić. Prisutni su palim borcima za oslobođenje zemlje, minutom ćutanja odali počast kod gradske česme i kod spomenika borcu u centru grada. Dan pobede se obeležava u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je kapitulacijom fašističke Nemačke završen Drugi svjetski rat. 8 mjeseci pre tog datuma na obali Dunava u naselju Vajuga, 22. septembra 1944. srele su se jedinice Sovjetske crvene armije i Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. Iz tog dunavskog naselja združene snage Jugoslovenske i Sovjetske vojske krenule su u konačno oslobođenje tadašnje zemlje. Dan pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu veliki je dan i zato istorija mora da se pamti. Ovo je dan kada se slavi u celom svetu i dan Evrope danas, tako da zaista mi moramo da poštujemo tradiciju, moramo da za neka buduća pokoljenja da oni imaju viziju onoga što se desilo u istoriji i naravno ne smemo nikad to zaboraviti. Naša lokalna samouprava, a i država Srbija se pozitivnih i onih veličanstvenih događaja u istoriji koji su bili pod nas teški, a to dan pobjede nad fašizmom je dan našeg oslobođenja i dan slobode za naš narod i razvoj, je sigurno bitno za buduće generacije. Onaj ko pamti, onaj ko se seća, ima manju šansu da mu se to ponovi. Cveće na spomen obeležje u selu Vajuga položile su i delegacije Subnora, poštovaoci dela hrabrih ratnika, predstavnici ruske kompanije Silovije Mašini. U ime ambasade Ruske federacije u Beogradu delegaciju je predvodila Aleksandra Simonova, šef konzularnog odeljenja. Ona je navela da je važno čuvati mir i negovati tradiciju koja se prenosi na generacije. I mislim da je veoma važno da smo danas smo se ovdje okupili svi zajedno i bitno je, drago mi je da vidim toliko mnogo ljudi, da vidim došlo samo sa mojom čerkom, zato što mislim da je jako bitno da prenesemo ovo zahvalan odnos prema našim precima i drugim generacijama i da naučimo našu decu da čuvaju istoriju, da čuvaju sećanje o našim herojima. I znate, mislim da tokom velikog svjetskog rata uvijek je naučili smo da je najbitnije i najvažnije je naša saglasnost i mogu da vam čestitam dan pobjede. Dan pobjede nad fašizmom 9. maj istovremeno se obeležava i kao Dan Evrope, pošto je tog dana 1950. godine ministar spoljnih poslova Francuske Robert Schuman objavio deklaraciju kojom je pozvao na uspostavljanje novog poretka bez sukoba među evropskim zemljama.